sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Komunalni policajac iz Podgorice uhapšen je prekjuče zbog sumnje da je počinio krivično delo obljuba nad detetom i nedozvoljene polne radnje, potvrđeno je iz policije. Kako je nezvanično rečeno, roditelji devojčice su prijavili slučaj. Policija se ovim povodom nije oglašavala. Iako je redakcija Pobjede imala informaciju o identitetu uhapšenog, odlučili su prevashodno zbog zaštite žrtve da ne objavljuju te podatke. Kako je objavila Nova M, osumnjičen je priznao krivično delo. Kako se sumnja, on je prestrelio devojčicu u jutarnjim časovima u podgoričkom naselju Stari aerodrom, odvukao je u obližnji portum gdje je dodirivao. Devojčica je dozivala pomoć, ali bezuspešno. Nakon tog događaja, maloletna devojčica se požalila roditeljima, opisala događaj, ali i napadača nakon čega se u istragu uključila i policija. Inspektori su uzeli snimke sa obližnjih objekata i identifikovali napadača. Miloš Novović, načelnik komunalne policije, rekao da će kada dobije zvaničnu informaciju o događaju izneti stav službe.